Dobro večer, poštovani gledaoci. Ja sam Slobodan Stanković, ovo su Vesti dana. U Parizu je danas održan samit o klimatskim promjenama. Domaćin je bio francuski predsjednik Emmanuel Macron, a samitu je prisustvovao i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Učešće na samitu o klimi predsjednik Srbije vidi kao priliku da se sastane sa francuskim predsjednikom koji je ocenjuje u ovom trenutku jedan od dve najvažnije političke figure u Evropi i uticajan u svetu. Važnost sastanka je i za evropski put Srbije i za bilateralne odnose dve zemlje, smatra predsjednik Vučić. Samit o klimi počeo je svečanim prijemom u Jelisejskoj palati, nakon čega su se na nekoliko panela razmatrali dometi sporazuma potpisanog u Parizu pre dve godine i razmatrali budući koraci u sprečavanju klimatskih promjena i globalnog otopljavanja. Vučić je inače jedini predsjednik iz zemalja Zapadnog Balkana, kojeg je Macron pozvao i na svečani ručak i na samit o klimi. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da se slaže sa primjedbama iz Brisela da je pravosuđe u Srbiji neefikasno i izloženo političkim uticajima, ali da su to naslijeđeni problemi. Odgovarajući na pitanje novinara u Parizu povodom broja otvorenih poglavlja u pregovorima Srbije i Evropske unije i primjedbi nekih zemalja članica, Vučić je rekao da ne misli da uvek i u svemu postoje dvostruki aršini i da u potpunosti prihvata primjedbe na račun pravosuđa. Potpredsjednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović danas u Minsku sa šefom mađarske diplomatije Peterom Sijartom razgovarao je o modernizaciji pruge Beograd-Budimpešta i mogućnostima za otvaranje novih graničnih prelaza. Sijarto je tom prilikom pohvalio napore koje Srbija ulaže u procesu približavanja Evropskoj uniji i potvrdio podršku Mađarske evropskim integracijama naše zemlje. Gotovo da ne postoji državno ili privatno preduzeće u kojima nema radnih sporova među zaposlenima sa poslodavcima ili sindikatima. U cilju unapređenja socijalnog dijaloga i mirnog rješavanja radnih sporova u Staroj Pazovi i organizaciji Staropazovačkog socijalno-ekonomskog saveta održan okrugli sto na temu socijalni dijalog između sindikata i poslodavaca i mirno rješavanje radnih sporova. Predstavnici državnih institucija i preduzeća kao i poslodavci sa teritorije opštine Stara Pazova imali su priliku da saznaju šta podrazumeva socijalni dijalog, šta je njegov cilj i kako se uspostavlja i može li preduzeće biti uspješno ukoliko nema mirnog rješavanja radnih sporova. U okviru okruglog stola bilo je reči i o zakonodavnom okviru kada je u pitanju socijalni dijalog u Republici Srbiji, kao i o izmenama zakona o mirnom rješavanju radnih sporova o kojem su govorili predstavnici Ministarstva za rad. U saradnji sa privrednicima i lokalnom samoupravom tehnička škola u Staroj Pazovi otvorit će radionicu za brizganje plastike. Danas je održan prvi sastanak na kome su postignuti konkretni dogovori, tako da će se sa realizacijom krenuti već narednih dana. Mašinu za brizganje plastike u vrednosti od 25.000 evra doniraće firma Plast MA iz Bačke Palanke. Sredstvo u istoj vrednosti za dodatnu opremu doniraće privrednici, a pored firmi iz Staropazovačke opštine zainteresovane su i firme iz Inđije, Rume i Šida. U pitanju je nova opremu, a uređenje prostora, odnosno renoviranje sadašnjeg kabineta za mehaničare za grejnu i rashladnu tehniku, gde će se nalaziti i trening centar za CNC operatere, finansiraće opština Stara Pazova. Radionica za brizganje plastike bi sa radom mogla da počne za 3 mjeseca, a pored obuke učenika tehničke škole postoji i mogućnost obučavanja odraslih, nezaposlenih lica, odnosno da radionica za brizganje plastike bude i u okviru trening centra. Kamp za mlade lidere u dijabetesu u Staroj Pazovi u organizaciji Dijabetološkog saveza Srbije počeo je danas i trajaće do nedelje 17. decembra. Ovaj edukativni kamp koji se aktivno održava posljednjih 5 godina okupit će mlade lidere uzrasta od 18 do 30 godina iz Srbije i drugih zemalja. Tokom 6 dana mlade osobe sa dijabetesom imaće edukativna predavanja o fizičkoj aktivnosti, a akcenat je dat i na brojanje ugljenih hidrata, doziranju insulina, komplikacijama dijabetesa i drugim temama. Ideja kampa je da se kroz interaktivne radionice polaznici nauče šta znači biti lider na polju dijabetesa, spoznaju te kvalitete u sebi i nakon kampa prenesu svoja znanja i na ostale osobe sa dijabetesom. Tribina na temu prevencija nasilja, posebni rizici i mere zaštite, kao i reagovanje kada se nasilje desi, bit će održana sutra, 13. decembra u 17 časova u osnovnoj školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi. Tribina je namenjena roditeljima učenika i zaposlenima u školi, a učesnici tribine su predstavnica školske uprave Novi Sad, Zlata Jović, kao i predstavnici Staropazovačkog centra za socijalni rad, Crvenog krsta, Doma zdravlja i MUP-a.
Odbojkašice Jedinstva sutra u Staroj Pazovi igraju prvu utakmicu 16. finala Kupa CEV, a rival će im biti ekipa iz Minska. Revanš će se igrati 10. januara sljedeće godine u glavnom gradu Belorusije, a u naredno kolo će ekipa koja u dve utakmice bude imala više bodova. Utakmica se igra sutra u Hali Park od 19 sati. Što se tiče vremena, sutra ujutru i prepodnevno oblačenje sa kišom i padom temperature, minimalna 3, maksimalna 7. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji, prijetno.